Počinju vesti na programu radio televizije Stara Pazova. Predsednik Aleksandar Vučić sastao se sa Aleksandrom Sorosom, zamenikom predsedavajućeg Fondacije za otvoreno društvo, sa kojim je razgovarao o napretku Srbije u evropskim integracijama, podizanju preduzetničkog duha i unapređenju položaja Roma u Srbiji. Aleksandar Soros je izrazio spremnost još veće podrške reformama, jačanju kapaciteta državnih institucija i jačanju demokratskih procesa u našoj zemlji. Tema razgovora bilo je unapređenje i korišćenje potencijala romske zajednice u oblasti razvoja preduzetništva, u čemu će pomoć pružiti kako lokalna zajednica u kojoj žive, tako i cela Srbija. Dvojica sagovornika razgovarali su i o pozitivnom aspektu života i stvaralaštva Roma u Srbiji, a to su svakako njihova kultura i umetnost. Predsednik Vučić je zahvalio fondaciji na zalaganju da sedište inicijative integracije Roma 2020. koju vodi Savet za regionalnu saradnju bude u Beogradu. Pod pokroviteljstvom vlade Srbije izrazi očekivanje da saradnja sa ovom regionalnom inicijativom bude još plodotvornija. Nemačko savezno ministarstvo unutrašnjih poslova doniralo je MUP-u Srbije 20 vozila ukupne vrednosti 300.000 evra koja su namenjena jedinicama granične policije u sprečavanju ilegalnih migracija i koriste se u manje pristupačnim terenima. Ministar unutrašnjih poslova Srbije Nebojša Stefanović i nemački ambasador Axel Dietmann potpisali su protokol o primopredaji opreme i vozila, ističući da odnosi između dve zemlje napreduju odličnim tempom i pokazuju da saradnja donosi dobre rezultate. Stefanović je rekao da Srbija ima odličnu saradnju sa MUP-om Nemačke, navodeći da su to ministarstvo i nemačka vlada u poslednjih 8-9 godina donirali preko 9 miliona evra, što Nemačku svrstava u jednu od najznačajnijih donatora. Klinika za urologiju Kliničkog centra Srbije dobila je najsavremeniji aparat za razbijanje kamena u bubregu, a za njega su Ministarstvo zdravlja i Klinički centar Srbije izdvojili nešto više od 48 miliona dinara. Ministar zdravlja Zlatibor Lončar rekao je prilikom obilaska klinike za urologiju da će na novom aparatu godišnje biti lečeno nešto manje od 2000 pacijenata i da aparat predstavlja zlatni standard u toj oblasti medicine. Tokom prošle godine Savet mesne zajednice Stara Pazova izvršio značajnije popravke javnih objekata i pokrenuo više inicijativa u vezi sa izgradnjom objekata na području ove mesne zajednice. Između ostalog, iz njenog budžeta izdvojena su sredstva za molerske radove u pozorišnoj sali i objektu osnovnog suda. Za zamenu aluminijumskih vrata i krečenje svlačionice i hodnika u osnovnoj školi Boško Palkovljević Pinki i drugih objekata. Mesna zajednica učestvovala i u nabavci preparata za suzbijanje ambrozije u saradnji sa staropazovačkim poljoprivrednicima. Međunarodni dan planete širom sveta se obeležava 22. aprila. Mališani iz predškolske ustanove Poletarac su zajedno sa vaspitačima dali svoj doprinos nizom aktivnosti posvećenih očuvanju zemlje. Ilustrovano su prikazali kako izgleda čista, sa druge strane planeta koja je zagađena smećem, sa ciljem da svaki pojedinac postane svestan svoje odgovornosti prema planeti u kojoj živi. Prvi međunarodni festival Bećarca, Bećarac Fest 2018. pod nazivom Bećarcem kroz krajinu, bit će održan sutra u pozorišnoj sali u Staroj Pazovi sa početkom u 16 časova. U programu učestvuju kulturno-umetnička društva, tamburaški orkestri i orkestri Srbije, Rumunije, Mađarske, Republike Srpske i Hrvatske. Festival je takmičarskog karaktera, a organizatori istog su udruženje Krajišnika Stara Pazova, Kulturna zajednica Krajine Beograd i opština Stara Pazova. A vi, poštovani gledaoci, možete pratiti uživo prenos na programu naše televizije ili putem sajta rtv.starapazova.rs. Fudbaleri Omladinca će sutra u Novim Banovcima u 22. kolu Srpske lige područje Vojvodina igrati protiv ekipe OFK Odžaci. Dunav će u nedelju u Starim Banovcima dočekati Borac iz Sakula, a Radnički iz Nove Pazove će se u Šidu sastati sa Radničkim. Sutra u nedelju igraće se utakmice 21. kola Vojvođanske lige Grupa Jug, koja se nastavlja posle 10 dana pauze. Jedinstvo iz Stare Pazove će biti gost borcu u Novom Sadu, Srema će sutra u Vojki dočekati Kupinovo, a Podunavac iz Belegiša će igrati u Laćarku protiv LSK-a. Jadran iz Golubinaca u 23. kolu Sremske lige će se sutra u Vitojevcima sastati sa Partizanom. Sve utakmice će početi u 16 časova. U Srbiji će sutra biti sunčano i toplo, slab vetar promenljivog pravca, jutarnja 8, najviša dnevna temperatura 22 stepena. Pratili ste vesti na programu Radio Televizije Stara Pazova. Hvala vam na pažnji i prijatno.